ponavljam iz godine u godinu sve punija. Čestitam vam još jednom na velikom uspjehu i svim učenicima, ali i profesorima, odnosno vašim mentorima. I jednostavno vi ovim dokazujete u stvari da na kraju ipak pobeđuje i triumfuje upornost. Uporni su naravno oni koji su ambiciozni, oni koji su vredni, oni koji su spremni da se odreknu možda nekog zadovoljstva i da prilože neku svoju malu žrtvu, možda na račun svog slobodnog vremena. Ove godine na republičkim takmičenjima je bilo vas 94 iz svih oblasti, dakle počelo srpskog, preko engleskog, francuskog, istorije, biologije, znači svih onih oblasti i predmeta koji se izučavaju u školi. A pošto smo poznati i prepoznatljivi po tome da obrazujemo svestrane mlade ličnosti, naravno da je sve to na kraju začinjeno i sportom i sportskim uspjesima, i prepoznatljivi naš spor je tako, i kad god je neka svečanost, manifestacija u gradu, uglavnom su ljudi zainteresovani da i naš spor uzme učešće u tome. Moram da napomenem i to da uz sav vaš ogroman napor i trud koji ste uložili, uz vašu želju, uz vaše ambicije da budete najbolji, da budete u vrhu, da istrajete, vi ste zaista jedan jako dobar primjer svim mladim ljudima da treba da budu uporni, da se ne povlače pred nekim pretrkama. Vaši profesori su, vi to već znate, jako dobro posvećeni vama, mislim da su vam u svakom trenutku na raspolaganju. I naravno da za sve to su potrebne i financije koje vas mnogo ne interesuju, ali moram da napomenem i to da sve to košta. Svaki vaš odlazak, da čućete kasnije gdje su sve naši učenici bili, svaki taj odlazak košta, dakle i sam prevoz i smještaj, a trudili smo se da vam obezbedimo uvijek neke pristojne usluge, da imate večeru, doručak, tome slično. I mislim da niko od vas nije otišao na neki put službeni bez dnevnice, odnosno bez nekog džeparca. Možda je to ponekad bilo i skromno za vaše prohteve, trudili smo se ipak da zadovolji neke vaše potrebe, ali evo vidite, vas je 94 koji su išli na republičke takmičenja, a mnogo je veći broj, vi to sami znate, naših učenika koji su išli na okružna, međuokružna takmičenja, koje su se također odvijala van grada. Naravno da ćemo nagraditi vaš trud. Nastavničko veće prema svom pravilniku, a i Fondacija gimnazije je prvo ovih dana je aktualno i uplaćuju nam se sredstva od svih onih generacija koje proslavljaju jubileje, znači koji su završili ovu školu pre 30, 40, 50 godina, oni uplaćuju izvesna sredstva, ta sredstva ćemo mi upravo, a tim sredstvima ćemo nagraditi vas i vaše mentore. Ponavljam, opet će biti verovatno reč o nekoj skromnoj sumi. Nastavničko veće kaže na osnovu svog pravilnika, Fondacija na osnovu svog pravilnika, nagrade će biti uručene na svečanosti koja će biti 25. juna, srede, čini mi se, u 10 sati, i ta svečanost će također biti ovdje, odnosno u prostorijama škole. Pomenuo sam vam te neke silne troškove i financije. To sve ne pada s neba, imamo podršku zaista lokalne samouprave, odnosno opštine. Oni nama ta sredstva prebacuju, pa onda mi uplaćujemo vama. Ali zaista mislim da smo jedna od retkih opština gdje nema problema sa tim delom finansijskih sredstava. Postoje mnoge opštine i mnoge škole u Srbiji, ali mnoge čak i u većini, gdje ne dobiju ni za flomastere, papire za fotokopiranje, struju, vodu, telefon i tome slično. Pa ponavljam, zahvaljujem se i lokalnoj samoupravi na pomoć da smo mogli sve ovo organizovati. Ove školske godine, rekao, 94 učenika učestvovalo na državnim takmičenjima, njih je predano i vredno, na takmičenjima je pripremalo 17 predmetnih nastavnika, odnosno mentora, a državna takmičenja održavala su se širom Srbije, u Nišu, Vranju, Kragujevcu, Smederevu, Beogradu, Novom Sadu, Aranđelovcu, Tršiću i Sremskim Karlovcima. Pa da krenemo onako po predmetima kako je to u dnevniku. Srpski jezik i književnost. Pardon, predstavnici su bili ovako, Mladenović Aleksandar iz prvog razreda,
Тошич Милица такође први, Панајотовић Јована први, Мићовић Вујадин први и њихов наставник, односно ментор Ивана Костадиновић. Из другог разреда Маринковић Теодора и Марковић Луна, ментор професор Јасмина Манић. Из четвртог разреда Стојановић Андријана и ментор професор Кабисета Коста. Knjižena olimpijada, tako što je vrlo interesantno kad smo prijavljivali broj učesnika i rezervisali smještaj, sličan je slučaj bio i sa istorijom i sa knjiženom olimpijadom, prosto su se čudili otkud sad toliko Piroćanaca da zna književnost i da se toliko njih plasiralo za knjiženu olimpijadu, a i to je već tradicija knjižena olimpijada sa čim se održava drugi put. Ispravite mi i treći i drugi put. I prošle godine je bilo više od 10 takmičara iz naše škole, a i ovo. Dakle, na knjižnoj olimpijadi predstavnici su bili Vacić Milica, Filipović Ana, Stamenković Bojana, Marković Luna, Pečić Jasna, sve su učenice drugog razreda, mentor Jasmina Manić. Iz trećeg razreda Jović Kristina, Pavlović Aleksandra, Milošević Katarina, Panić Milica, Nikolić Dejana i Savić Minja. Mentor, profesor, magistar Suzana Jovanović. Iz četvrtog razreda Stojanović Andrijana, Nikolić Maša, Čirić Marija, Petković Stefano, Veselinović Milica, Đorđević Teodora, predmetni nastavnik, odnosno mentor, profesorka Biserka Kostić. Imali smo predstavnike i na smotri talenata i naučno-istraživačkih radova, također na državnom nivou. Petrović Nikola iz trećeg razreda, engleski jezik, mentor, profesor Marija Petrović. Cenić Jovana, engleski prvi razred, isti mentor, profesorka Marija Petrović. Mjalković Naži iz prvog razreda za srpski jezik, mentor Ivana Kostadinović. I Stojanović Milan, srpski jezik, mentor magistar Suzana Jovanović. Na istoj smotri, Milica Štetić iz prvog razreda se takmičila iz biologije, mentor Aleksandra Zdravković. Jovanović Kristina, učenica trećeg razreda, iz biologije takođe i osvojila treću nagradu, isti mentor, profesorka Aleksandra Zdravković i Mila Stanković, učenica trećeg razreda, biologija, dakle i mentor profesorka Aleksandra Zdravković. Za engleski jezik do skoro nismo imali takmičare na republičkom nivou, ove godine smo imali dve učenice, u pitanju su Ilić Mila i Tošić Jovana, obe su učenici četvrtog razreda i njihov mentor je profesorka Nina Martinović. Istorija, rekoh malo pre da se plasirala najpre 14. Međutim, neke takmičenja su, kao što znate, bila planirana za sredinu maja kada su bile one poplave, sve se to ispomeralo, maturanti su umeđu vremena otišli, tako da sticajem okolnosti nisu svi oni koji su se klasirali mogli da odu na takmičenje. Pa iz istorije na kraju bilo 12 naših predstavnika u Aranđelovcu. Ovako stoje stvari. Đorić Đina iz prvog razreda, 9. mesto, Petrović Sanja prvi razred, Peto Pičić Ognjen prvi razred, Kostić Darko prvi razred, Stanović Veljko prvi razred, mentor profesor Vladica Tošić. Iz drugog razreda Zdravković Momčilo 4. mesto, Vacić Milica 7. Stamenković Bojana 2. razred, Pečić Jasna takođe 2. Dimitrov Đorđe 4. razred, sa njime radio profesor Stevica Veljković. I iz 4. razreda imamo još Ranči Stefana i Ćirić Milorada, isti mentor, profesor Stevica Veljković, Ćirić Milorad je osvojio 3. mesto. Iz biologije na republičkom takmičenju imali smo jednog predstavnika, učenika 1. razreda, što je takođe uspjeh, dakle kad mi u prvom razredu imamo toliko takmičara na državnom nivou, nadamo se da će se do kraja 4. razreda taj broj i povećati. Dakle, iz biologije Jocić Nikola 1. razred osvojio 8. mesto, mentor profesorka Aleksandra Zdravković. Fizika, Luka Popović 2. razred i 3. nagrada, Milan Stanković takođe 2. razred, mentor profesor Nina Jovanović, Nevena Krstić iz 1. i Moksin Marko iz 3. razreda i mentor Mirjana Delenov. Matematika, iz svakog razreda po jedan učenik se plasirao za državno takmičenje. Iz 1. razreda u pitanju je Račić Sanja, predmetni nastavnik Nada Popović. Iz 2. razreda Ilić Kristijan,
dobio poklon, a predmet je nastavnik Žara Madić, iz trećeg razreda Stavčić Stepan, predmet je nastavnik, odnosno mentor Slavomir Matić, iz četvrtog razreda Aleksić Željka, predmet je nastavnik Valentina Kostić. Osim ovog takmičenja iz matematike, bio je onaj matematički turnir Arhimedes i takođe do tog državnog nivoa su stigli iz svakog razreda po jedan učenik, dakle Rančić Sanja iz prvog razreda i profesor Nada Popović, Ilić Kristijan iz drugog razreda, mentor profesor Žara Madić, Moksim Marko iz trećeg razreda, mentor Slavomir Matić i Bogdanović Aleksandra, četvrti razred, profesor Valentina Kostić. Čitava ova ekipa je dobila pohvalu, odnosno škola je dobila pohvalu za ovu ekipu i to je igrom slučaja danas stiglo poštom. Informatika, takođe smo imali predstavnika na državnom nivou, u pitanju je učenik Stančić Stepan iz trećeg razreda, sa njim je radio profesor Nenad Kostić. Fizičko vaspitanje, odbojka, ženska ekipa bila na Republičkom, profesor Zoran Matić mentor, streljaštvo muške ekipa, streljaštvo ženske ekipa, streljaštvo Stojanović Milica, učenica drugog razreda, osvojila bronzanu medalju i atletika i ženska i muška ekipa su išle na republičko takmičenje i osvojile četvrto, odnosno šesto mesto, što uopšte nije neuspeh. Dakle, sve ovo, svi ovi učenici, svi predstavnici na državnim takmičenjima, to je zaista, zaista veliki uspeh. Nemojte da budete neskromni ili nezadovoljni možda plasmanom, zaista pogledajte koliko je vas, i nisu svi prisutni, kažem, maturanti su službeno odsutni uglavnom, ali 90 i nekoliko učenika od 546 uopšte nije mala cifra. Danas smo i na opštinskom nivou dobili nagrade. Muške ekipe naše za sve sportove, zbirno gledano, su osvojile prvo mesto na nivou grada. Ista je situacija i sa devojčicama. U svim sportima u kojima su se takmičile zbirno su prve na nivou grada i gimnazija je takođe osvojila prvo mesto u ukupnom plasmanu između svih ostalih srednjih škola. Još jednom vam čestitam, nastavite darmo, vidimo se 25. sad se hvala da slušite.